Drugi dio poruka, dakle, koje su, čini se, bile, kojima je posvećeno malo više pažnje, odnosi se na ekonomiju. Dakle, ekonomska pitanja i iz ekonomskih razloga sazvana je ova preskonferencija. I nekoliko je poruka u tom kontekstu. Prije svega, odnosi se na članstvo, potencijalno članstvo svih zemalja regije u Evropskoj uniji kao putu za ekonomski oporavak. Dakle, Njemačka i sve zemlje članice Evropske unije očekuju da zemlje regije zajednički radi na velikim infrastrukturnim projektima. Dakle, to su putevi, pruge, ne znam, plovni putevi rijeke Save i tako dalje. To naravno uključuje i zajedničke gasovode, zajedničke elektroenergetske objekte i sve što može doprinijeti bržem ekonomskom razvoju svih zemalja zajedno i naravno svake zemlje pojedinačno. Razlozi zbog koga ovo traži Evropska unija su biti vrlo jednostavni. Svaka zemlja pojedinačno je mala i nedovoljno atraktivna za strane investitore. Sve zemlje zajedno predstavljaju tržište od nekoliko desetina miliona građana i samim tim su mnogo atraktivnije za zemlje, za potencijalne investitore. Više detalja naravno o ekonomskim projektima koji su danas prezentirane na ovoj konferenciji sledi u prilogu. Na konferenciji je predstavljeno niz infrastrukturnih projekata. Najznačajniji je Jadransko-Jonski koridor. Radi se o ogromnom projektu čija je vrijednost realizacije procijenjena nekih 8 milijardi dolara. Međutim, ako uzmete obzir da se radi o projektu čija će realizacija ili implementacija trajati veoma dug vremenski period, ja smatram da paralelno sa takvim velikim, gigantskim zaista projektima je neophodno također i djelovati u pravcu realizacije niza uslovno rečeno manjih projekata. Ima puno drugih stvari koje su u većem prioritetu nego Jadransko-Jonska cesta. Jadransko-Jonski plinovod je u prioritetu, kompresorske stanice koje moraju osigurati plin ne za Hrvatsku, nego za Srednju Evropu, za Mađarsku, Slovačku, Austriju. Treći projekt je modernizacija pruge Beograd-Sarajevo, čemu je na konferenciji govorio srbijanski premijer Aleksandar Vučić. Pruga Beograd-Sarajevo koja bi išla, dakle, na Lajkovac, Valjevo-Loznicu, kao što znate, za to već imamo projekat, gotov projekat, odatle na Zvornik, na deo Republike Srpske, pa potom na Tuzlu ulazi u Federaciju Muslimansku Hrvatsku. Ovamo preko Srebrenika izlazi ponovo na Doboj, na Republiku Srpsku, zatim preko hrvatskog dela u centralnoj Bosni, dakle kroz Usoru, Zavidovići i Žepče, ide ponovo ka Zenici i Sarajevu. To je veoma važno i to bi spajalo ljude, veoma važno za nas i u ekonomskom smislu i u političkom smislu. Predstavljen je projekt izgradnje nove željezničke pruge Nikšić-Trebinje-Čapljina. Pruga bi bila dužine 188 km, a prema nekim procjenama vrijednost projekta je 900 miliona eura. Peti projekt je izgradnja međudržavnog mosta preko rijeke Save kod Svilaja, što je zapravo sastavni dio cestovnog koridora 5C. Izgradnja ovog mosta finansirala bi se iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. Šesti je uspostava zajedničkog protivpožarnog punkta, koji bi bio smješten negdje na tromeđi Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore, najvjerovatniji u Trebinju i bio bi opremljen najsavremenijom tehnikom za gašenje šumskih požara u ove tri države. Sedmi projekt je čišćenje korita rijeke Save kako bi ova rijeka bila plovna tokom cijele godine. Za ovaj projekt zainteresirana je Srbija, Hrvatska i Bosna i Hercegovina i za njegovu realizaciju već su odobrena početna sredstva iz Evropskih fondova.